Građani su čekali novi javni poziv za građane, međutim ono što prethodi tom novom javnom pozivu za građane za stolariju i za sve ostalo što ću kasnije nabrojati je javni poziv za privredne subjekte. To jest sada moramo da izaberemo firme koje će se baviti izvođenjem radova na objektima naših sugrađana. Javni poziv za učešće privrednih subjekata u sprovođenju mera energetske efikasnosti je raspisan do 31.5. ove godine. Za privredne subjekte za 7 mera. Nakon toga uslediće izbor izvođača, pa tek onda raspisivanje novog javnog poziva za građane, za stolariju i za sve ono što je bilo u prošloj godini. Takva je procedura jer je lista izvođača deo konkursne dokumentacije građana kada se oni prijavljuju. Prošle godine je sanirano 62 domaćinstva. U toku je još jedan javni poziv i on je za građane i traje do 6. juna. Sljedeći javni poziv je ono što je vrlo interesantno, što je novo, tiče se sufinansiranja mera energetske sanacije porodičnih kuća putem ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe. Grad Vranje i takođe i uprava za podsticanje i unapređenje energetske efikasnosti će sufinansirati ovu meru tako što će građani moći što će im se sufinansirati nabavka solarnih panela sa svom pratećom opremu, a ona je inverter, dvosmerno brojilo koje će meriti struju koja je predata u mrežu i struju koja je iskorišćena od strane građana, svu onu prateću dokumentaciju nosače, sve ono što ide povezivanje na postojeći sistem, kao izradu neophodnih izveštaja koje će sve uraditi privredni subjekti koji su već izabrani. Ovde imamo već izabrani i oni su sastavni deo konkursne dokumentacije. Ove godine je 4 puta veći iznos za ove namene, tako da će veći broj domaćinstava biti u prilici da na neki način sanira svoje objekte ili bude i sam proizvođač električne energije. Sufinansiraju država i grad 50% i građani drugu polovinu potrebnih sredstava.